Poštovani gledalci YouTube kanala Srpska Info, dobrodošli u četvrto izdanje emisije Zavarivanje. Mnogo je aktuelnih tema, a naš današnji gost je Slobodan Bobo Starčević, poznati i priznati fudbalski trener u Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini pa i šire. Bobo, dobrodošao i hvala ti što si odazvao na naš poziv. Dobar dan vama, dobar dan vašim gledalcima i hvala za poziv. Trenutno ste, da tako kažem, trener fudbalskog kluba Laktaši. Prošle godine ste uzeli titulu šampiona, niste ušli u Premier ligu, mislim da je bio problem neka licenca, odnosno licenca za ulazak u elitni rang takmičenja. Ove godine Laktaši i BSK su ponovo vodeća dva kluba kao i prošle godine. Da li ćemo vas gledati u Premier ligi od jeseni ili će Laktaši u slučaju titule ponovo odustati od plasmana u viši rang? Pa svakako da smo ponosni na našu titulu iz prošle godine, ali treba reći da klub radi dobre stvari, ima dobru i poslovnu i sportsku filozofiju i to prvo mjesto nije značilo da ćemo ući u Premier ligu. To je prije svega trebala da dođe jedna energija koja je i došla i fudbalski klub Laktaši je u proteklom periodu dosta uradio na infrastrukturi da sebe približi i organizaciono i financijski, ali najprije infrastrukturno ulasku u Premier ligu. Iako smo ga zaslužili, smatrali smo da trebamo još jednu ili možda 2 godine ostati u prvoj ligi, napraviti dodatnu selekciju, a ovo što smo rekli da se podignemo organizaciono i infrastrukturno kako ne bi jednu godinu, što se kaže, plesali u Premier ligi, nego da to bude ozbiljan ulazak sa ozbiljnim klubom, ne samo sa timom, koji bi ne samo igrao jednu sezonu, nego i dugi niz godina da pokušamo da napravimo takvu kvalitetu. Pored tih infrastrukturnih stvari, dosta se uradilo i na omladinskoj školi koja je osnova za jedan duži period, jedan kontinuitet u jednom sportskom životu, sportskog kolektiva. Tako da mislim da uprava Laktaša sa predsjednikom Miroslavom Bojićem radi prave stvari i nadam se da će u dogledno vrijeme sazreti i tako zreo ući u najviši nivo takmičenja u Bosni i Hercegovini. Evo, da radite prave stvari pokazuje kup. Tu ste na pragu polufinala Kupa Bosne i Hercegovine. Imate 2 gola prednosti, slijedi revanš u Bijeljini protiv Radnika, a već su u polufinalu Velež Zrinski i Sloga iz Doboja. Kakve su ambicije u ovom takmičenju? Svakako da smo napravili veliki i prvi korak, ali ne i odlučujući kao ulazak u polufinale, što bi bilo i istorijski uspjeh fudbalskog kluba Laktaš. Znamo da u startu smo znali da ispred sebe imamo Radnik, Liga 10, ja to nazivam NBA liga fudbala Bosne i Hercegovine, kvalitetnih 10 ekipa i na taj način smo se ispremali za takvu utakmicu. Znali smo njihove prednosti i mane i te sve njihove mane smo u prvoj utakmici iskoristili, ali to je samo prva utakmica. Mi znamo da oni imaju odgovor, da igraju na domaćem terenu, da mi nemamo roster kvalitetan širok roster kao što oni imaju. Spremamo se za tu utakmicu, mislim da imamo dobre šanse, ali definitivno nismo mi završili posao ulaska u polufinale Kupa Bosne i Hercegovine, kao što sam rekao, da uđemo u sraz sa Zrinskim, sa Veležom i sa Slogom iz Doboja. Samo kratko, Borac ili Zrinski, ko će biti prvak BiH ove godine? Zakuvalo se kao i zadnjih 5 sezona. Ko je tu po vama u prednosti? Pa mi znamo da u našem fudbalu, s obzirom na ovu malo prije rečenu širinu kvalitetnog rostera, ekipe koje igraju u Europu imaju problem. Zrinski je imao taj problem, Borac je to na najbolji mogući način iskoristio. Definitivno ja mislim da je Borac u boljem tonusu i u boljoj energiji što se toga tiče. Na kraju ima i prednost na tabeli i mislim da će ove godine Borac, s obzirom na sve ovo što sam ranije rekao, i na jedan timski duh i na jednu kvalitetu svoju koju ima, doći do kraja do šampionske titule. Pričali smo, evo i prije nego što pređemo na utakmice Lige šampiona koje su odigrane u protekla 2 dana, Vico Zeljković, predsjednik Fudbalskog saveza, je prije 2 godine najavio reorganizaciju drugog stepena takmičenja na nivou Bosne i Hercegovine, znači da bi došlo do ujedinjenja, da tako prevedem, Prve lige Republike Srpske i Prve lige Federacije. Ne zanima nas mišljenje političara, oni teruje svoju priču, zanima nas u ovoj priči, znači isključivo sport, razvoj sporta. Kako je vaše mišljenje o tome? Pa svakako da prva liga, odnosno druga liga mora da bude u funkciji prve lige, a prva liga treba da bude u funkciji Premier lige i mi definitivno imamo taj problem. Prva liga i Federacije i Republike Srpske nije baš u funkciji razvoja i igrača i timova za dostatni kvalitet koji ih sačeka, ovo što sam rekao sada NBA liga, kvalitetna liga 10 timova. Mi smo ranije imali ligu, kad govorimo o Premier ligi, imali smo ligu od 16, od 12, međutim sada liga od 10
je veoma kvalitetna i prošle godine Stovčance i Laktaši nisu zadovoljili uslove. Nisu zadovoljili ne samo infrastrukturne, financijske, organizacione, nego ne bi oni zadovoljili ni timske, odnosno individualno i timski ne bi imali dostatnu kvalitetu da se bave takmičenjem koji nudi Premier Liga. Tako da zajednička liga, da kažem pod navodnicima prva liga, a to je u stvari drugi stepen takmičenja, bi sigurno bila u prilog razvoja kvalitete koja bi bila dostatna za takmičenje u najvišem rangu, a to je Premier Liga. Da li će se donijeti takva odluka, to sad ćemo ostaviti političarima i foruma u Fudbalskom savezu Bosne i Hercegovine, naravno uz saglasnost i Fudbalskog saveza Republike Srpske i Federacije. Međutim, sa sportskog gledišta, tačke gledišta, smatram da bi to bila idealna prilika da klubovi koji imaju ambiciju i iz Republike Srpske i iz Federacije dodatno u kvalitetnije takmičenje nego što su sada ove dvije lige, Federalna i Republike Srpske, sazrijevala za najviši rang takmičenja. Tako da mislim da to treba da ide u prilog tome. Normalno treba reći da ovo što je uradio Fudbalski savez na čelu sa predsjednikom Vicom Zeljkovićem što se tiče infrastrukture u Premier Ligi, to je sada na jednom veoma visokom nivou. Vidimo i da su financije u Premier Ligi veće i mi vidimo sada naši klubovi kada odu na najviši nivo, znači Conference lige, koja je sada i ove godine Zrinski, a prošle godine Borac, mi sada imamo tu jedan kvalitet koji je sigurno dobar za nekakva, da kažem, osma finala, 16. finala. Međutim, to je samo tih 10 klubova, odnosno možda 3-4 kluba. Mi moramo kroz promjenu sistema takmičenja, a to je u prilog ove zajedničke lige, podići i nivo takmičenja, to je kvalitetu takmičenja u nižem nivou, odnosno drugom nivou igranja u Bosni i Hercegovini. Prelazimo na Ligu šampiona. Evo odmah jedno po meni iznenađenje. Mislite li da je Manchester podcijenio oslabljeni Real u prvoj utakmici? 3:0 ipak je previsok rezultat, pogotovo ko je gledao, nije to bio onaj Manchester City kakvog smo naučili da gledamo pod vodstvom Pepa Guardiole. Pa ja Santiago Bernabeu stadion zovem, to je kao Koloseum, to je znači jedna arena koju ne može svako da iznese. Mi pokušavamo u selekciji naći pojedince koji će na takvim stadionima i protiv takvih protivnika da urade velike stvari. Međutim, nije samo ova utakmica i ranije period, to je neki period od 7, 8, 9 godina koliko je Pep u Manchester Cityu, sav taj skup pojedinaca i uloženog novca nije baš opravdavao očekivanja. Ipak je kraljevski klub, najveći klub. Real Madrid pokazao da je, bez obzira na veliki nedostatak svojih, da kažem, pod navodnicima nosioca igre, da ima svoju kvalitetu, odnosno da se od tih nekih selektovanih neko rodio. Jučer se rodio Valverde, koji je perfektno dao 3 gola. Niko ne bi očekivao da će Valverde ne doći u priliku, nego će dati 3 gola. Tako da je Real Madrid pokazao svoj timski i individualni kvalitet. I ne samo da je ta atmosfera ponijela, nego ja mislim da onaj ko radi selekciju, onaj ko vodi klub u Madridu, on je izabrao prave momke i oni su na pravi način odgovorili trenutnom stanju, a to je da u deficitu svoje kvalitete uzrokovane povredama odigraju vrhunsku utakmicu i pobjede favorizovanje Manchester City. Engleski klubovi, 6 ih je u osmini finala, doživjeli su krah. Liverpool je izgubio u Istanbulu, Manchester City u Madridu, Tottenham u Madridu, isto od Atletika. Chelsea je poražen od Paris Saint-Germaina, 5:2, sve su tu ubjedljive pobjede. Newcastle ima tih, ajde kažemo, nesigurnih 1:1 protiv Barcelone u prvoj utakmici. Imamo Arsenal koji je tu, ajde koliko toliko realno protiv Bayer Leverkusena. Kako komentarišete tu činjenicu da su živjeli, ipak je to krah? To je poraz. I treba reći da je Engleska liga prva liga. Ima Liga PC, ali je Engleska liga prva liga i svi najbolji igrači svijeta, ne samo Europe, su u Engleskoj ligi. I sigurno da je veliki uspjeh prvo da je tih 6 klubova prošlo kroz ligašku fazu i pokazala svoju dominaciju. Međutim, treba reći da engleski klubovi igraju intenzivnu i tešku Premier ligu engleske. Mi sad možemo to reći, najveće iznenađenje ovog dijela takmičenja je Bodo Glimt. Bodo Glimt je sebi napravio mikrociklus od 7 dana i znači njemu je glavni fokus bila utakmica Lige šampiona. Uz dodatne svoje kvalitete, sistem i tako dalje. Ali definitivno je velika stvar ako ekipa ima malo manje intenzivno takmičenje u
u ligaškom, odnosno u državnom, da bi se mogla na najbolji mogući način iskazati u veoma teškim utakmicama kakve donosi, evo sad osmina finala Lige prvaka. Tako da mislim da tu treba da tražimo jedan od razloga. Drugi, mi smo prošle godine imali Liverpool kao šampiona Europe. Mi vidimo da Liverpool ove godine nema tu energiju, nema taj kvalitet. Najvjerojatnije da ono što su oni uradili na nivou selekcije koja je bila u ljeto, nisu napravili najbolji mogući izbor. Govorimo o igračima, trener je ostao isti. Tottenham je i promijenio i trenere i igrače, znači nije urađeno na najbolji mogući način. Arsenal, što kažemo, on je najbliži, odnosno uz Newcastle, koji je isto silno ulagao, najbliži prolazu u dalji tok takmičenja. Ni Arsenal nije impresionirao u Leverkusenu, ispred sebe imao dobro organizovanu i energičnu ekipu Bayera, tako da ni to nije završeno, ali definitivno ja mislim da je glavni razlog što Engleska liga je veoma intenzivna, Tottenham se bori za opstanak u toj ligi i on mora najviše pažnje da posveti toj očuvanju statusa u Engleskoj ligi. To sve govorim iz razloga što sam bio 2013. u Bundesligi u Freiburgu, kada oni pričaju, nama je najbitnije da igramo Bundesligu. To što ćemo mi uraditi u Europi, to je pride, ali definitivno fokus na naše matično, na naše osnovno takmičenje. Tako slično i kod Engleza, očigledno. Da. Bodo Glimt, spomenuli ste Bodo Glimt. To je klub koji je stekao simpatije ogromnog dijela fudbalske Europe. Rekli ste, Englezi imaju jako naporno takmičenje, uigrani su u Norveškoj, zvaničnih utakmica nema zbog klime već 3 mjeseca. Bez obzira na to, Bodo djeluje kao da igra seriju A ili kao da igra Premier ligu. Odakle im snaga? Gdje to izvlače? Kako komentarišete uspjeh ovog malog kluba? Pa malo prije kad sam govorio o laktašima, ja sam govorio o jednom sistemu. Bodo Glimt ima svoj sistem. Bodo Glimt u proteklom periodu, u proteklih 15, 20, 30 godina, dao je veliki broj kvalitetnih igrača, prije svega kroz Dansku u Englesku. Tako da oni su sigurno uvijek radili dobro u omladinskim školama. Bodo Glimt pokazuje da na neki način nisu svoje igrače transferirali dalje, nego su svoje igrače zadržavali u sklopu svoga tima i kluba i ono što oni rade na terenu. Mi bi rekli da je mali Bodo Glimt izađe, jučer su igrali protiv Sportinga, pa je to sad pod navodnicima jedan manje kvalitetan klub iz krema europskog fudbala. Međutim, oni su tako igrali protiv Manchester Citya i protiv Intera, znači oni se ne boje da igraju, znači imaju svoje mehanizme, a mehanizmi mogu doći samo ako postoji kontinuitet. Tako da je Bodo Glimt u stvari stvar kontinuiteta, jednog dobrog motoričkog potencijala koje Skandinavci imaju i uz jednog dobrog trenera i uz jedan dobar, stručni štab koji je momente fudbalske igre, sve principe doveo do savršenstva i to radi na terenu besprekorno, tačno. Imaju dobar posjed lopte, imaju dobre tranzicije, imaju besprekoran posjed lopte protivnika i rekli bi da manje kvalitetni igrači u jednom dobrom sistemu koji su prihvatili sistem prave veoma velike rezultate. Slična situacija i sa Galatasarajem, čini mi se, eliminisaše Juventus, pa evo sada su nadigrali bukvalno Liverpool. To im je 5. pobjeda, ako se ne varam, u nizu protiv Liverpoola u europskim klubskim takmičenjima, odnosno tačnije u Ligi šampiona su igrali sve utakmice. Kako komentarišete tu ekspanziju turskog fudbala i činjenicu da su to dva različita tima? Jedan je pristup igri u Istanbulu, a drugi je na gostujućim terenima. U svakom slučaju, mi kad govorimo o Liverpoolu, govorimo o Anfieldu, govorimo o atmosferi. Ali možete zamisliti koja je atmosfera na stadionu Galatasaraja. Znači, svi mediji i u Turskoj i u Engleskoj govore da su igrači Liverpoola nisu izdržali i nisu dali ono što treba da daju pod utiskom atmosfere u Istanbulu. Slična je priča, na primjer, kad dođu, taj isti Liverpool je igrao protiv Crvene zvezde. Kaže, Salah je podlegao pritisku sa Zvijezdinog sjevera. Znači, to su nestvarne količine energije koje se pojave u tim arenama, kao što smo rekli za Santiago Bernabeu ili ovdje kad govorimo, domaći igrači su navikli da igraju u toj atmosferi, gostujući igrači koji dolaze nisu, sigurno, gledaj, moramo mi priznati, nisu igrači Galatasaraja top igrači u ovom trenutku, ali oni su u jednom trenutku bili top igrači. Uz
najbolji igrači iz Turske, to je dovoljno uz atmosferu da se odigra ovakva utakmica, odnosno napravi se najbolji model igre i da se kroz ovakav pristup i na kraju pobjedi Liverpool i dovede se u problem. Normalno, to će biti druga utakmica u Liverpoolu, ali sigurno da su napravili veliku stvar i samim rezultatom u Istanbulu. Desila se jedna stvar u Madridu na utakmici Atletico Tottenham. Vi ste trener dugo godina, pedagog. Da li je po vama pedagoški odnos Igora Tudara bio prema golmanu Antoniju Kinskom zbog ona 2 kiksa u prvih 15 ili 17 minuta utakmice? Da li je on ispravno postupio činjenicom da je promijenio golmana u tom trenutku? Pa nisam ja jednom napravio istu izmjenu sa nekim igračima, ali definitivno to ne ulazi u sferu pedagoškog pristupa i pedagoškog odnosa prema svojim igračima. Trebamo uvijek razmišljati kakve će posljedice naši potezi da izazovu. Ja smatram da je prvo bila greška da se on nominuje za početnu postavu. To je jedna stvar, jer oni su imali dilemu ko da brani, ali ja mislim da su oni izabrali na način, kao što smo rekli, teške situacije Tottenhama u Engleskoj ligi, da pokušaju sa rješenjem na promjenom golmana da nešto prodrmaju, međutim to je otišlo skroz u drugom smjeru. Ako ćemo donijeti odluku, ja mislim da je igrač, lijevi stoper, sramote me, ne znam kako se zove, i on je napravio sličnu grešku, odnosno ja mislim da je cijeli tim napravio grešku jer nije izabrao adekvatnu obuću za travnjaku u Madridu. Tako da trener je napravio nešto, a mislim da je u startu dosta napravljeno ulaznih grešaka prije nego što se počeo dešavati stvari na terenu. Treba reći da je još jedan stadion koji ima energiju. Ja sam imao priliku da pristujem finalu Lige šampiona u Lisabonu kad su igrali Real i Atletico. Navijači Atletika su nestvarno energični, nestvarno posvećeni, nestvarno stalno u utakmici. Mi vidimo da je trener Simone uvijek u komunikaciji s njima i stalno ih dovodi na ivicu ekstaze i navijanja. Tako da, opet govorim, taj mladi golman, pored svoje obuće, pored svojih loših odluka, je vjerojatno podlegao i pritisku važnosti utakmice i ambijenta na samom stadionu. Italija, serija A, enigma za mnoge. Evo, ima ih pa ih nema, pa reprezentacija 2 zadnja svjetska prvenstva nije igrala. Evo, klubovi će ostati bez klubova u četvrtfinalu, neće biti ni jedan klub iz serije A. Atalanta je doživjela bukvalno poniženje od, da tako kažem, velikog Bajerna. Kako komentarišete ta dešavanja u Bergamu u prvoj utakmici i uopšte krah italijanskog fudbala u elitnom rangu takmičenja u Ligi šampiona? Pa mi iz našeg ugla gledamo da je Italija Liga 5C, da je Italija velika fudbalska nacija s obzirom na rezultate koje je postizala u prošlosti. Međutim, imao sam priliku da razgovaram sa selektorom mlade selekcije U21, Nikolatom, koji meni kaže: Slobodane, mi smo mala fudbalska nacija. Znači, on je sve rekao tom rečenicom. Mi smo mala fudbalska nacija, a imamo velike ambicije. Oni su ipak po intenzitetu igranja, po kvalitetu igranja, ispod nivoa igranja, ne cijele Bundeslige, ali kad govorimo o srazu, opet da vam kažem moje iskustvo, kad sam bio u Freiburgu, taj Christian Streich kaže: postoji Liga 5C, a u Ligi 5C, u toj Bundesligi koja je član Lige 5C, opet postoji Liga 5C. Pa onda on redo i na kraju ima jedan klub koji je iznad Lige, Bundeslige, a to je Bayern. Znači, to je institucija. I jedan Bayern koji se silno pojačao, prije svega u ofanzivnom dijelu, koji pokazuje svoju dominantnost u Bundesligi, koju sad pokazao protiv, da kažem, Atalante, pokazuje da ipak taj italijanski fudbal nije na nivou. Sam poraz Intera koji je prvi u italijanskoj ligi protiv Bode Glimta pokazuje da tu neke stvari treba da se poprave, da se promijene kako bi italijanski klubovi kao u prošlosti bili na onom nivou koji se očekuje i u italijanskoj javnosti, ali i u europskoj javnosti. Nazire li se po vama sad već poslije prvih utakmica osmine finala, može li se nazreti ko je to, da tako kažem, glavni favorit za titulu prvaka Evrope? Je to Bayern? Pa ja mislim da Bayern je veoma blizu, ali treba reći da će tu veoma veliku ulogu odigrati i Paris Saint-Germain i Real Madrid. Ja to tako nekako gledam. Sraz između Newcastle i Barcelone će isto dati
Barcelona je veliki klub i on ako prođe Newcastle, vjerovatno će se podići još više i doći u zonu konkurencije. Ja sad još kostur samoga polufinala ne znam, ali definitivno, znači, u te 4 ekipe treba da na kraju da bude sigurno onaj ko će biti prvak Europe. Još na kraju, Paris Saint-Germain, Chelsea 5-2. Vidjeli smo, to je repriza onog finala mundijala, klubskog svjetskog prvenstva. Tad je Chelsea pobjedio sa 3-0, koliko se sjećam, Paris Saint-Germain. Sad u Parizu je to bilo 5-2. Da li vam Chelsea djeluje kao ekipa neka u stvaranju i kako komentarišete dešavanje na toj utakmici? Može li Paris istupiti i odbraniti naslov? Pa sigurno da je Chelsea pretrpio nekoliko promjena trenera. Znači, identitet je u lutanju. Ovakve utakmice se moraju znati odigrati. Chelsea je imao veoma aktivan rezultat. Međutim, u zadnjih 15 minuta je izgubio konce i, da kažem, pod navodnicima i timski mehanizmi, ali i individualni kvalitet koji sam ja htio da istaknem u jednom trenutku, pored toga što postoje sistemi, ali postoje individualni kvaliteti. Mislim, Maduene u Arsenalu na njemu se napravi penal, pa na kraju se dovede u neizvjesnost. Olmo uđe u Barceloni, pa napravi nešto nepredviđeno, pa se opet uđe u neizvjesnost, da kažem, revanša. A u Paris Saint-Germainu imate nekoliko igrača koji svojim individualnim kvalitetom može prelomiti utakmicu. Vidjeli ste jučer Kvaratskhelia kako daje gol za 3-2 i onda se to sve otvara, ide u drugom smjeru. Odnosno, mislim da u ovom trenutku Chelsea je imao problem i, da kažem, slabog rješenja na golmanskoj poziciji, jer je primio neke golove olako primio i ovu utakmicu je odveo u smjeru koji se desio. Tu hoću da povezujem, kad je Klopp došao u Liverpool i kad je stvarao tu šampionsku ekipu, on je smatrao da će on kao trener svojim trenerskim radom, svojom trenerskom metodologijom dovesti ekipu Liverpoola do ne samo titula u Engleskoj, nego titula u Europi. Međutim, nakon nekog perioda kad su oni njega pustili da on to radi, onda kad su mu rekli sve to u redu, ali definitivno mi ćemo se razočaravati u ključnim utakmicama. Mi znamo kad je Karius u finalu Lige prvaka, finale ili polufinale Liga prvaka, kad je Ramos riješio, prvo je povrijedio Salaha, pa onda povrijedio Kariusa, ali je Karius definitivno bio ta slaba tačka. Tek kad su doveli Alisona i stavili ga na gol, je ekipa počela da postiže vrhunske rezultate. Tako da u ovom gore, da kažem, osmini finala, četvrtini finala, polufinale, tu nema vremena ni prostora za male kvalitete, individualne kvalitete igrača, jer ta ekstremna kvaliteta će riješiti utakmicu, a male kvalitete će opet riješiti u kontrasmjeru. Tako da mislim da, prvo što smo rekli, da mislim da lutaju u filozofiji igranja i treniranja. Drugo, imali su neka slaba rješenja, pogotovo na poziciji golmana. Na kraju još kratko, baraž, reprezentacija Bosne i Hercegovine može na mundijal ili ne? Vels, pa ako prođe Vels, Italija finale u Zenici. Kakve su šanse? Pa svakako da smo mi svoju veliku šansu propustili u Austriji. Ne kažem ja da smo mi kvalitetnija, ali je ona bila dohvatljivija kao mogućnost da prođemo. Sigurno da protiv Velsa će biti trenutak istine za fudbal Bosne i Hercegovine. Ostvarile bi se velike stvari plasmanom naše reprezentacije na svjetsko prvenstvo u Ameriku, Meksiko i Kanadu, ali definitivno takav uspjeh treba, to znači 4 utakmice sada, a ovu jednu smo propustili koju smo mogli da riješimo. Takav uspjeh donosi dosta financija, donosi dosta ugleda, jer ne treba zaboraviti, ako Bosna i Hercegovina se plasira na svjetsko prvenstvo, onda i igrači, i treneri, i funkcioneri Bosne i Hercegovine dobijaju na značaju. I klubovi, da. I klubovi. Znači, rejting svih aktera fudbala u Bosni i Hercegovini se podiže na viši nivo. I zato treba svi da nam bude u interesu da Bosna i Hercegovina, možda ne sada, ali u budućnosti, da ostvari plasman na evropska i svjetska prvenstva, kako bi ovo što radimo veoma dobro na klubskom nivou podigli i na reprezentativni nivo i na kraju svi imali korist od toga. To je bilo to. Bobo, hvala za gostovanje.
puno sreće u nastavku sezone i na mjestu šefa stručnog štaba Laktaša. Hvala vam za poziv. Poštovani gledalci, bilo je to još jedno zavarivanje. Hvala za pažnju i do gledanja.